Srbija i Turska potpisale su 7 bilateralnih dokumenata o saradnji dve zemlje u sljedećim oblastima. Potpisani su Sporazum o izmenama i dopunama Sporazuma o uzajamnom ukidanju viza. Građani Srbije će moći da putuju u Tursku samo sa ličnim kartama. Sporazumi o uzajamnom podsticanju i zaštiti ulaganja. Saradnja u oblasti inovacija u naprednim tehnologijama. Memorandumi o razumevanju i saradnji u oblasti suzbijanja šumskih požara, medija i komunikacija, kao i u oblasti elektronske uprave. Potpisan je i protokol o saradnji između RTS-a i Turske radiotelevizijske korporacije. Potpisivanju dokumenata u Palati Srbije prisustvovali su predsjednici Srbije i Turske, Aleksandar Vučić i Recep Tayyip Erdogan.